U okviru projekta podrške mladima koji napuštaju hraniteljske porodice da se osamostale u Kragujevcu obuhvaćena grupa od njih 10 uzrasta od 17 do 22 godine. Rad sa njima počeo je 2011. godine po modelu novih usluga za socijalno uključivanje i osamostaljivanje za izlazak iz nepovoljnih životnih okolnosti. Neke od aktivnosti se odnose na pripremu za dalje školovanje ili zapošljavanje. Reč je o sveobuhvatnoj pomoći kojim pruža mreža nadležnih ustanova, a iskustva iz tog programa predstavljena su na okruglom stolu koji je održan u Centru za porodični smeštaj i usvojenje u Kragujevcu. Praktično su resursi u lokalnoj zajednici, nevladine organizacije preuzeli ovaj drugi deo podrške, od podrške oko zapošljavanja, oko podizanja nivoa za zapošljivost tih mladih ljudi, oko drugih aktivnosti socijalne integracije, i to je jedan, što bi rekli, wrap-around servis. Znači, nešto što u okviru čega je mlada osoba, da kažemo, upakovana i gde je onemogućena da čitav niz godina koliko društvo ulaže u tu mladu osobu propadne ukoliko se ne podrži osamostaljivanje. Projekat podrške mladima koji napuštaju hraniteljske porodice u Srbiji podržava Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, a finansira Evropska unija kroz program pod nazivom Progres. Realizuje ga Udruženje građana za socijalni razvoj Sunce u partnerstvu sa Asocijacijom Familija, tima Vlade Srbije i Univerziteta u Beogradu. Cilj jeste da se oni pre svega uključe u društvo, da se uključe u sve one segmente društva nakon izlaska iz sistema zaštite. Dakle, to je i sistem obrazovanja i tržište rada, dakle sve ono što im je potrebno da bi se uključili u svet odraslih, i ovo je faktički pionirski pokušaj da se sistemi na nivou lokalne zajednice udruže, da nauče što bolje da sarađuju međusobno i da im pruže sveobuhvatnu podršku. Na inicijativu tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Srbije, projekat se sprovodi još u Hrvatskoj, Mađarskoj i Austriji.